23. Internacionalni festival narodne muzike Bihać 2017. Konkurs, natječaj za nove kompozicije. Direkcija festivala raspisuje javni konkurs natječaj od 1. marta ove godine za nove kompozicije koje će biti izvedene na Internacionalnom festivalu narodne muzike Bihać 2017. Autori koji žele sudjelovati na konkursu natječaju dužni su poslati radove najkasnije do 1. aprila 2017. godine na adresu Dado Music, Kulturni centar, Internacionalni festival narodne muzike Bihać 2017, 77.000 Bihać, Bosna i Hercegovina. U uglu koverte šifra autora.